Učenici muzičke škole Stevan Mokranjac osvojili su na Međunarodnom festivalu u Aranđelovcu 5 prvih i 6 drugih nagrada i tako na najbolji način reprezentovali školu i grad. Poseban uspjeh ostvario je Alen Šehović, koji je dobio najviše bodova od svih učesnika na ovom međunarodnom takmičenju. Kao i svake godine, učenici muzičke škole Stevan Mokranjac oduševili su žiri na 8. Međunarodnom muzičkom festivalu u Aranđelovcu. U konkurenciji učenika muzičkih škola iz Rusije, Ukrajine, Slovenije, ali i cele Srbije, uspeli su da se domognu 11 nagrada. Među njima najuspešniji je bio Alen Šehović, koji je dobio najviše poena od svih učesnika festivala i bio je najbolji u svojoj kategoriji. Svirao sam Chopinov valcer, Beethovenovu sonatu i etidu Ravina. Ove godine mi je program bio teži i zahtevniji i žiri je bio strožiji. Moji utisci o takmičenju su pozitivni. Imali smo mogućnost da pokažemo ceo naš rad i trud. Na kraju prezadovoljan sam svojim uspehom i rezultatom. Odlični su bili i ostali đaci Novopazarske muzičke škole koji su još jednom pokazali svoj zavidni talenat. Svirao sam sonatinu od Duseka, menuet od Johana Sebastiana Baha i rumunsku narodnu igru od Bele Bartok. Zadovoljna sam svojim nastupom. Osvojila sam drugu nagradu, što je za mene veliki uspeh. Na muzičkom festivalu sam osvojila drugo mesto, jako sam zadovoljna. Svirala sam paragliding, menuet i sonatinu G-dur prvi stav. Mislim da deca treba da se bave muzikom. Osvojila sam prvu nagradu, veoma sam zadovoljna. Jedan od profesora koji su vodili đake na takmičenje, Đorđe Petrović, zadovoljen je uspehom u Aranđelovcu. Nadmetali su se u različitim disciplinama. Ove godine u harmonici i klaviru samo nismo imali učesnike na drugim instrumentima. Osvojili su 6 prvih i 5 drugih nagrada i učenik koji je, da kažemo, svoj najveći broj poena je Alen Šehović, učenik 5. razreda. Žiri je dosta bio strog, ali eto, mi smo i ovaj put osvojili dosta prvih i drugih nagrada i zadovoljili smo zaista. I ovo je, da kažem, jedini način da učenici naše škole u jednom praktičnom smislu prikažu i pokažu ono što znaju. Narednih meseci učenike muzičke škole Stevan Mokranjac očekuje školsko takmičenje kao i festival muzičkih i baletskih škola Srbije.